Grupa naučnika Univerzitetske bolnice u Esenu otkrili su da čajevi od žalfije i perile imaju jak uticaj i mogu da suzbiju aktivnost koronavirusa, javljaju svetski mediji. Studija nemačkih lekara čeka detaljnu reviziju. Virolozi su inkubirali ćelije koronavirusa sa biljnim čajevima od žalfije, perile i kolijandera. Dok su pripremali čajeve, pobrinuli su se da tekućine proključaju, a onda su ubacili biljke. One su stajale 2 sata u vodi toploj 60 stepeni Celzijusa kako bi osigurali maksimalnu saturaciju sa biljnim komponentama. Istraživači su otkrili da je kratkotrajno uzimanje perile ili žalfije dovoljno je da osetno spreči reprodukciju koronavirusa. Međutim, iako naučnici smatraju da bi ovi čajevi mogli da se koriste u borbi protiv ovog virusa, smatraju da ove informacije moraju da budu detaljnije ispitane od strane drugih stručnjaka. Prema poslednjim podacima, više od 58 miliona ljudi zaraženo je koronavirusom, dok je preko 1,3 miliona preminulo od posledica bolesti COVID-19.